U Nišu je održano prvenstvo Crtane Srbije u kickboksu. Član sportskog kluba Ere iz Užice Darko Popović posle izvanrednih borbi u četvrtfinalu i polufinalu u kategoriji do 75 kg osvojio je prvo mesto i zaslužio epitet najboljeg takmičara na prvenstvu Srbije u kickboksu. Obzirom da se radi o mladom takmičaru, treba očekivati da i na narednim takmičenjima Popović ostvaruje izvanredne rezultate i samim tim stane uz rame našim najuspješnijim kickbokserima.